Ja sam Jelena Drndić i radim u EU Services odjelu, bavim se javnom nabavom i business developmentom. U PVC sam došla prije nekih godinu dana u vrijeme najveće pandemije i zapravo je moj rad u PVC-u počeo radom od kuće. I ono što me jako iznenadilo je koliko su i cijeli tim i svo ostalo osoblje zapravo bili, podupirali me i pomogli u tom mom vrlo neobičnom startu ovdje. Ono što sam često čula prije nego što sam došla u ovaj veliki sustav PVC-a je da zapravo su ovdje onako ljudi, ozbiljni ljudi u odjelima, no to stvarno nije tako. Ovdje vlada jedna onako ležerna atmosfera, ali ok, naravno i ozbiljnost u poslu. S obzirom da se bavim dijelom posla, javnom nabavom koja je mnogim mojim kolegama zapravo onako na prvu prilično možda i dosadno, to zapravo i nije tako jer kroz različite projekte na kojima radimo činimo evo i sukladno motu PVC-a zapravo jednu pozitivnu promjenu u društvu i činimo sve zapravo da bi društvo napredovalo, pa tako i ja evo kroz svoj dio posla, odnosno javnu nabavu na neki način doprinosim tome i to naravno me ispunjava i kao osobu, ali i kao zaposlenika.